Dobroveče u BDC vijestima. HDZ BiH ostaje unutar brčanske vladajuće koalicije. Proširena esencijalna lista lijekova, veća mogućnost za pacijente. Budući brčanski frizeri u akciji Ja sam za bebu više. Hadži Abdić, izmijeniti izborni zakon, u suprotnom imamo ozbiljan problem. Odgođen izbor lidera Katalonije. Predstavnici stranaka koje čine većinu u Skupštini Brčkog distrikta održali su danas sastanak na kome su analizirali situaciju nastalu nakon što je zastupnik Tomislav Stjepanović napustio zastupnički klub HDZ-a i prešao u nezavisne zastupnike, a djelovat će u okviru zastupničkog kluba HSS Braća Radić. Zajednički stav vladajuće koalicije saopćio je predsjednik Skupštine Esed Kadrić. Ja imam obavezu da izvijestim javnost u Brčkom da smo mi donijeli odluku da se nastavi raditi u ovom sastavu, dakle u koaliciji koja jeste, u kojoj je naravno i HDZ Bosne i Hercegovine sa svoja dva poslanika, odnosno zastupnika, i to će dakle biti nešto, naravno nakon toga dogovorili smo da dodatna nerazumijevanja koja su bila možda u vladajućoj koaliciji kojih ima, raspravimo u danima pred nama, ali ono što je najvažnije za javnost da ova koalicija ostaje na okupu kako je danas odlučeno. Ukoliko bi svaki poslanik ispunjavao svoje poslaničke obaveze i pridržavao se zakletve koje je položio pred parlamentom, da će dolaziti na sjednice, da će raditi u interesu javnosti, odnosno građana Brčkog distrikta, svako ima pravo i obavezu da glasa za, protiv ili suzdržan. U tom smislu moja su očekivanja da neće biti opstrukcije u radu parlamenta na način da se koriste mehanizmi odsustva sa sjednica. Devet novih lijekova naći će se na proširenoj esencijalnoj listi lijekova Fonda zdravstvenog osiguranja Brčkog distrikta. Dobra vijest za građane koji na svaki popust ili subvenciju gledaju kao olakšanje na svoj i onako sve tanji novčanik. Na esencijalnoj listi, čija upotreba kreće od 1. februara, nalaze se uglavnom lijekovi koji se koriste kod bolesti koje su detektovane kao najčešći uzročnik mortaliteta. To se prije svega odnosi na kardiovaskularne bolesti, respiratorna oboljenja i metaboličke poremećaje koji su rizikofaktor za prethodno pomenuta oboljenja. Što se tiče kardiovaskularnih oboljenja koja su porastu, sami znate, uveli znači metoprolol ili presolol, kako pacijenti najviše ga i koriste. Zatim vraćeni su neki AC inhibitori tipa ramiprila, kvinalapril, hidrohlortiazid, znači lijekovi koji su stvarno u velikoj upotrebi, gliceril, trinitrat, znači kapsule koje su značajan antianginik. Uveden je što se tiče respiratornih oboljenja ventolin, izuzetno značajan lijek kod akutnih stanja, pogotovo kod oboljenja oboljelih od bronhijalne astme i hronične opstruktivne bolesti. Na listi su atorvastatin u dozi od 20 mg, ranitidin, kalihlorid, a udovoljeno je i zahtjevu službe za urologiju, te je uveden lijek za liječenje benignih oboljenja prostate, obzirom da je adenokarcinom prostate u porastu. Esencijalna lista Brčkog distrikta je generička lista koja omogućava pacijentima da sami biraju proizvođača lijekova, odnosno onaj lijek koji njima najviše odgovara, s tim da hemijski sastav mora biti kompatibilan. Na našoj listi se ne nalaze zaštićeni naziv lijekova, što omogućava dakle osiguraniku da ukoliko neće lijek određenog proizvođača, uvijek može uz nadoplatu da odabere lijek nekog proizvođača po svom vlastitom izboru. Dakle, to je malo fleksibilniji u odnosu na možda one liste koje imaju baš navedeno koji je to lijek i čiji je, u stvari, koji je proizvođač tog lijeka. Dodatni lijekovi na esencijalnoj listi su, čini se, najviše obradovali penzionere obzirom na visinu njihovih penzija te potrebu za lijekovima na mjesečnom nivou. Trošim na lijekove 50 maraka ja, 50 žena. Bi li značilo da neki od tih lijekova dobijete džaba od fonda? Apsolutno, kako ne bi značilo. Je li sada plaćate pune cijene svih lijekova ili su neki na doplatu? Ne, imam na receptima popusta i tako. Koliko vam znači taj popust? Znači dobro.
Ne mereš ti sve izmoći. Da penzija male, a nameta puno. Mala penzija, puno. Fond zdravstvenog osiguranja na godišnjem nivou izdvoji oko 5,8 miliona maraka za lijekove koji se nalaze na esencijalnoj listi. Realno stanje utroška s tih sredstava kvalitetnije bi se pratilo da je u distriktu u primjeni takozvani elektronski recept, koji unatoč nastojanjima Fonda zdravstvenog osiguranja i dalje ne zaživljava na području Brčkog. Neuobičajeno visoke temperature za ovo doba godine, iako im se neki raduju iz različitih razloga, zdravstveno posmatrano i nisu dobre. Pogodno su tlo za bujanje gripe, te i ljekari savjetuju dodatni oprez. Iako je u Brčkom distriktu situacija sa gripom pod kontrolom, to ne znači da narednih dana neće doći do njenog širenja. Od početka januara prijavljene su 24 slučaja gripe, od čega 6 slučajeva gripa tipa B. Svaki dan je sve veći broj viroznih bolesnika, dosta vlada stomačni virus, ordinacije su, čekaonice su prepune kako u dječjem dispanzeru, tako i u čekaonicama područne medicine. Upravo vremenske prilike utiču na opšte stanje organizma. Januar je na izmaku, snijega nije bilo, zima jako blaga, što uopšte nije dobro. Iako su temperature 15 ili 16 stepeni neprimjereno za ovo doba godine, ne treba lagano da se oblačimo, treba ipak slojevito oblačenje i treba se zaštititi, što znači bolje spriječiti nego liječiti. Standardne mjere opreza su svakako preporučljive, te ne treba zaboraviti organizam ojačati sa dosta vitamina. Usto bi bilo dobro naučiti razlike između gripe i obične prehlade. Gripa ide sa jako visokom temperaturom, dolazi do osteomijalgija, znači do bolova u kostima i mišićima i da vas bukvalno obara u krevet. Gripa, inkubacija je jako kratka, kod gripe je 1 do 3 dana, tako da se ipak mora gripa odležati jer ta visoka temperatura mora da se skida sa antipiretima, to jeste lijekovima protiv visoke temperature, ako se komplikacija kod gripe koja se može javiti, to je da se spusti iz gornje disanje puteva u donje disanje puteva i da dođe do promjena na respiratornom sistemu, do bronhitisa ili do upale pluća. Vakcina protiv gripe nabavljena je i ove godine, međutim, za razliku od prethodnih, ove godine su sve potrošene, svih 2.500 doza. Ipak, vakcina ne znači 100% zaštitu od gripe, te mjere predostrožnosti ne treba zaboraviti. Ovim putem odmah želim da upozorim stanovništvo da se viroze ne liječe antibioticima nego samo sa simptomatskom terapijom plus tablete protiv visoke temperature, tablete protiv bolova, a ako dođe do komplikacija onda se uključuju antibiotice, ali ne na svoju ruku, ipak se treba javiti kod svog porodičnog ljekara i na osnovu kliničke slike da se uključe antibiotici. Predsjednica Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine Irena Hadži Abdić izjavila je danas da je, kada je riječ o izmjenama izbornog zakona, fokus i dalje na parlamentarnoj skupštini BiH kao instituciji koja donosi zakone, ali da će biti ozbiljan problem ukoliko ne bude provedena odluka Ustavnog suda BiH. Ističući da su pogrešne pretpostavke da bi međunarodna zajednica trebalo da uradi nešto u vezi sa izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine, Hadži Abdić je rekla da Centralna izborna komisija čeka da Parlamentarna skupština BiH kao zakonodavac provede odluku Ustavnog suda BiH jer je to njen posao. Ona je naglasila da CIK nije zakonodavac, ali da postoji odredba koja komisiji daje određena ovlaštenja. Pojasnila je da to neće biti implementacija odluke Ustavnog suda, nego postupanje po članu koji kaže da CIK određuje broj delegata poslije svakog popisa. Izrazivši nadu da će zakonodavac popuniti nepostojeće odredbe, Hadži Abdić je rekla da CIK ima mogućnost da raspravlja o implementaciji ovog člana, ali da ne može prejudicirati hoće li i kakvu odluku donijeti. Nastavit ćemo vijestima iz naše zemlje. Premijer Federacije BiH Fadil Novalić i dopremijeri Jelka Milićević i Vesko Drljača održali su danas u Sarajevu sastanak sa dužnosnicima vlada kantona. Novalić je istakao da su najviše pažnje obratili na financijske efekte reformske agende te da su pojasnili moguće efekte dva ključna zakona.
Glavna tema reformi koje radimo je bilo zapošljavanje, rekao je Novalić na konferenciji za medije. Kazao je kako je u svim kantonima povećan broj zaposlenih osoba, ali najviše u Tuzlanskom, te kako je najviše ljudi zaposleno mimo javnog sektora. Na sastanku su razgovarali i o brzim cestama. Premijer Novalić je naglasio kako će se graditi dvije trase puta Sarajevo-Beograd, ali kako će se odvojeno od toga graditi i brza cesta iz Sarajeva prema Goraždu. Opća sigurnosno-politička situacija u BiH nije dobra i građani se moraju plašiti, upozorio je ministar sigurnosti u Vijeću ministara BiH Dragan Mektić. On smatra da su zato najodgovorniji politički lideri u BiH koji šalju, kako kaže, nacionalističke poruke, što je loše za sve narode. Ministar sigurnosti BiH je kazao da postoje dokazi da je određeni broj djece iz RS-a zajedno sa djecom iz Srbije boravio na vojnoj obuci u Rusiji. Mektić je rekao da ne zna o čijoj djeci riječ, ali da zna da su iz Republike Srpske, te da sigurno nisu djeca ministara, već siromaha. Poručio je da je BiH mala da bi se sama mogla izboriti sa terorističkim prijetnjama, ali da je dio globalne antiterorističke borbe, te da će se on kao političar boriti da se stanje u državi popravi. Na kraju je kazao da bi građani RS-a živjeli dosta bolje, da bi bilo dosta manje korupcije i kriminala kada bi se Milorad Dodik povukao. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač naglasio je da u RS-u nema paravojnih organizacija i plana za njihovo formiranje za razliku od federacije u kojoj ima više od 100 paradžemata. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske neće dozvoliti ni srpskoj časti, niti bilo kojoj vehabijskoj ili drugoj organizaciji da uznemirava građane. U RS-u nema paravojnih jedinica, a sva ta priča u vezi s tim je politička, u kojoj je fokus na predsjedniku Dodiku, što nema veze ni s čim, istakao je Lukač. On je ocijenio da je sigurnosna situacija u RS-u zadovoljavajuća, ali da se uvijek mora razmišljati o strukturi građana BiH koji su pripadnici određenih radikalnih ekstremističkih pokreta. Vijeće ministara BiH usvojilo je danas na sjednici revidiranu okvirnu strategiju razvoja nauke u Bosni i Hercegovini do 2022. godine, koja daje strateške smjernice i plan djelovanja za razvoj ove oblasti u Bosni i Hercegovini. Donošenjem ove strategije Vijeće ministara BiH želi pomoći prosperitetni razvoj nauke i istraživanja i Bosnu i Hercegovinu integrirati u evropski prostor nauke, te olakšati pristupanje različitim evropskim mrežama i fondovima u ovoj oblasti. Usvojen je i izvještaj Ministarstva financija i Trezora, pregled aktivnosti donatora 2016, koji pruža sveobuhvatan pregled projekata i programa podržanih sredstvima službene pomoći za razvoj, informacije o najnovijim razvojnim aktivnostima i reformama provedenim u prioritetnim sektorima razvoja u Bosni i Hercegovini u ovom periodu, kao i planirane aktivnosti. Na sjednici je donesena i odluka o dodjeli grant sredstava smještaj i pravna pomoć za strance žrtve trgovine ljudima za 2017. u skladu sa Zakonom o strancima. Bivši radnici hidrogradnje nastavili su štrajk glađu i blokadu prostorija hidrogradnje u stečaju gdje se nalazi i preduzeće Sigma, nakon što ih je stečajni upravnik izvijestio kako nema novca za isplatu 8 plata i otpremnina koje radnici traže. Od jutros jedan dio radnika se nalazi pred zgradom Vlade Federacije. Stečajni upravnik je poručio da od resornog ministra i federalne vlade traže garancije za kredit da bi se osigurala sredstva za potraživanje radnika. Federalna vlada ranije se obavezala da će osigurati novac za uvezivanje radnog staža radnicima hidrogradnje. Kako se radi od 270 radnika koji su stekli uslove za penziju, uplate za doprinose bit će selektivne. Radnici Studentskog centra Sarajevo ipak neće stupiti u generalni štrajk, jer im je direktor Tarik Curić obećao ispuniti zahtjeve koji su tražili od njega prilikom održavanja jučerašnjih protesta ispred studentskog doma u Nedžarićima. Curić je također rekao kako će se potruditi ispuniti zahtjeve radnika, ali nije mogao potvrditi da se šefovi čije smjene su tražili radnici neće ponovo naći na rukovodećim pozicijama. Američka agencija za međunarodni razvoj pokrenula je zajednički program za pomoć medijima na Balkanu koji će se fokusirati na razvoj online medija u Bosni i Hercegovini, Makedoniji, Kosovu, Crnoj Gori i Srbiji. Ambasadorica Sjedinjenih Američkih Država u BiH Maureen Cormack je sa današnjeg predstavljanja programa u Sarajevu poručila da su slobodni mediji apsolutni temelj demokratije. U cijeloj regiji, ne samo u BiH, mediji su pod pritiskom raznih izvora, zbog toga smo ovaj program napravili da bude regionalni, istakla je Cormack. Naglasila je da je cilj pomoći nezavisnim medijima da koriste nove tehnologije, da ulaze u partnerstva za reklamu i propagandu i da rade na razvoju sadržaja koji emitiraju. Program USAID-a u 5 država Balkana će trajati 3 godine, a vrijedan je 7 miliona dolara.
učenici Poljoprivredne i medicinske škole u Brčkom smjer frizeri već treći mjesec realizuju aktivnost na prikupljanju sredstava kako bi pomogli jednom bračnom paru za medicinski potpomognutu oplodnju. Akciju pod nazivom Ja sam za bebu više pokrenulo je udruženje Beba više. Namjera je jednom bračnom paru koji je prešao starosnu granicu pomoći u još jednom pokušaju medicinski potpomognute oplodnje. Budućim frizerima praktična primjena onoga što su naučili mnogo znači, a izgleda da su korisnici usluga također zadovoljni, kako uslugom, tako i mogućnošću da sami pomognu učešćem u akciji. Akcija traje do kraja mjeseca maja, tako da građani imaju sasvim dovoljno vremena da i sami budu humani. Ja sam za bebu više nije prva humanitarna akcija ovih učenika. Obzirom na njihovu svestranost i humanost, sigurni smo da nije ni posljednja. Predsjednik parlamenta Katalonije Roger Torrent izjavio je da je glasanje o ponovnom izboru Carlesa Puigdemona za lidera tog španskog regiona odgođeno. Torrent je to saopćio nekoliko sati prije glasanja kojim je Puigdemon trebao biti izabran za novog predsjednika Katalonije. On je istakao da glavni jedini kandidat za tu funkciju ostaje Puigdemon koji se nalazi u egzilu u Briselu. Takva odluka uslijedila je nakon što je Ustavni sud Španije odlučio da Puigdemon mora lično prisustvovati sjednici parlamenta na kojoj bi bio izabran za lidera. U suprotnom, njegov izbor neće biti važeći. Sud je saopćio da Puigdemon mora dobiti dozvolu da prisustvuje sjednici. Torrent je kazao da će sazvati novu sjednicu parlamenta onda kada španske vlasti budu garantovale da se neće miješati u izbor Puigdemona. Još nekoliko vijesti iz svijeta. Vlada Irske donijela je odluku da se krajem maja održi referendum o tome da li da se ukine zabrana na većinu abortusa. Riječ je o 8. amandmanu Irskog ustava koji se odnosi na pitanje abortusa, a irski premijer Leo Varadkar je kazao da će glasači biti pitani da li žele da taj amandman ostane ili da se ukine i da se tako odluka za legalizaciju abortusa prebaci na parlament. Trenutno abortus u Irskoj je dozvoljen samo u rijetkim situacijama kada je život žene ugrožen. Tačan datum referenduma biće odlučen nakon rasprave u parlamentu Irske. Direktor Američke centralne obavještajne agencije Mike Pompeo rekao je u intervju za BBC da očekuje da će Rusija uticati na izbore za američki kongres ove godine i na domaću politiku u zapadnim zemljama. Ipak direktor CIA je dodao da je uvjeren da će SAD biti u stanju da provedu slobodne i poštene izbore. Pompeo je izjavio da bi Sjeverna Koreja mogla da stekne mogućnost da napadne SAD nuklearnim projektilima za samo nekoliko mjeseci. Pompeo je rekao da su pokušaj Kine da utiče na Zapad jednako zabrinjavajući kao djelovanje Rusije i da Peking postiže mnogo veći uticaj nego Moskva u ekonomskom smislu. Iranske vlasti oslobodile su većinu onih koji su uhapšeni tokom protesta protiv vlasti u decembru prošle godine, dok je oko 300 ljudi ostalo u pritvoru, izjavio je ministar unutrašnjih poslova Irana Abdulreza Rahmani Fazli. Iranski centar za ljudska prava i advokatsku grupu u Njujorku saopćili su da pojedini demonstranti koji su uhapšeni tokom protesta u Iranu mogu da budu kažnjeni smrtnom kaznom. Šef iranskog pravosuđa Ajatolah Sadeh Larijani pozvao je sudove da imaju milosti prema onima koji su mirno protestovali i kazne isključivo one koji su oštetili javnu imovinu i pratili naređenja neprijatelja.
Nekoliko uhapšenih je preminulo u pritvoru. Iransko pravosuđe je potvrdilo smrt dvije osobe, ali i napomenulo da se u oba slučaja radi o samoubistvu. Aktivisti smatraju da je u pritvoru preminulo pet osoba i pozivaju na odvojenu istragu. Predsjednik Liberije George Weah saopćio je kako je smanjio svoju platu za 25% kako bi doprinio poboljšanju teške ekonomske situacije u državi, javljaju liberijske medije. Bivši profesionalni nogometaš u Evropi zauzeo je prošle sedmice predsjedničku funkciju u zapadnoafričkoj državi. On je preuzeo dužnost svoje prethodnice Ellen Johnson Sirleaf, koja je stupila na funkciju 2006. godine kao prva izabrana predsjednica Liberije. Na početku preuzimanja liderske pozicije Weah je naglasio kako se Liberija suočava sa teškom ekonomskom situacijom. BDC vijestima toliko. Hvala na pažnji i ugodno večer.